Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Javni dug Srbije na kraju juna iznosio je 26,827 milijardi evra, odnosno 57,3% bruto domaćeg proizvoda zemlje, objavilo je danas Ministarstvo financija. Na kraju decembra prošle godine javni dug je bio 23,944 milijarde evra, što je činilo 52% BDP-a, odnosno 5% manje u odnosu na trenutne podatke. Tako se Srbija za 6 meseci zadužila preko 3 milijarde evra. U prvoj polovini ove godine manjak u budžetskoj kasi Srbije iznosio je 304,8 milijardi dinara, objavilo je Ministarstvo financija. Država je prihodovala nešto manje od 580 milijardi, dok su troškovi bili više od 880 milijardi dinara. Samo u junu deficit je iznosio 68,3 milijardi dinara. Odlazeća predsjednica vlade Ana Brnabić rekla je da Aleksandar Vučić najozbiljnije razmišlja o ulasku u koaliciju sa Aleksandrom Šapićem i navela da je ona jedna od dva kandidata za premijera nove vlade, ne precizirajući koji je drugi kandidat. Kazala je da je Vučić tražio od njih da se izjasne o četiri opcije u vezi sa budućim partnerstvom. Prva je da SNS bude u koaliciji sa SPS-om, druga sa Šapićem, treća da uđu u partnerstvo i sa SPS-om i sa Spasom i posljednja opcija da Srpska napredna stranka bude sama uz podršku manjina. Brnabić kaže da je glasala za posljednju opciju. Članice Saveza za Srbiju i opozicione stranke i pokreti koji su bojkotovali izbore dogovorili su nastavak zajedničkog opozicionog delovanja kroz formiranje Udružene opozicije Srbije, saopšteno je sinoć. Navodi se i da se Srpski pokret Dveri opredelio da ne pristupi udruženoj opoziciji, ali i da je izražena obostrana spremnost za saradnju u borbi za slobodne medije, regularne izborne uslove i obnavljanje demokratije u Srbiji. Najavljeno je da će narednih dana biti predstavljeni članovi Udružene opozicije Srbije i njene naredne aktivnosti. Pokret Dveri zahtevao je danas momentalno puštanje na slobodu bivših narodnih poslanika Srđana Noga i Zorana Radojičića, koji su uhapšeni na dan konstituisanja, kako je ocenjeno, lažne i nenarodne skupštine Srbije. Iz pokreta ističu da, iako sa Nogom i Radojičićem ne dele način političke borbe, smatraju da je nedopustivo da vlast hapsi bilo koga ko se protiv nje bori na demokratski način. Prištinski koordinator za dijalog Skender Hiseni ocenio je da postoji nepokolebljiva posvećenost i podrška Sjedinjenih Američkih Država dijalogu započetom u Briselu i, kako je dodao, sveobuhvatnom, pravednom i trajnom sporazumu o normalizaciji odnosa Kosova i Srbije. Iako je Srbija insistirala da neće priznati Kosovo, naglašava Hiseni, ponekad se u politici pričaju stvari koje ne moraju nužno odgovarati stvarnosti, a međusobno priznavanje je, prema njegovim rečima, neizbežan rezultat. Podsjetimo, predsjednik Srbije u više navrata govorio je o takozvanom razgraničenju, čemu se srpska javnost nedvosmisleno protivi. Centralnom državnom komemoracijom u Sremskoj Rači danas će u Srbiji biti obeležena 25. godišnjica progona Srba iz Republike Srpske Krajine tokom zločinačke akcije Oluja. Akcija Oluja počela je 4. avgusta 1995. ofanzivom Hrvatske vojske i policije i jedinica Hrvatskog veća odbrane na Republiku Srpsku Krajinu. Prema podacima Veritasa, ubijeno je 1869 Srba, od kojih su 1220 bili civili. Proterano je više od 220.000 ljudi.
Izraelska vojska saopštila je da su izraelski borbeni avioni i helikopteri napali sinoć vojne mete sirijske vojske nekoliko sati, pošto je, kako se navodi, osujećeno ubacivanje ekstremista iz Sirije koji su pokušavali da podmetnu eksplozive. Sirija je potvrdila udare rekavši da su izraelski helikopteri ispalili rakete na sirijske vojne punktove i da je bilo materijalne štete. Napad se dogodio u vreme pojačane napetosti na severnoj granici Izraela posle nedavnog izraelskog udara iz vazduha u kojem je ubijen borac libanskog Hezbolaha u Siriji. Kina je saopštila danas da se čvrsto protivi lošoj odluci Pariza da suspenduje ratifikaciju svog sporazuma za izručenje sa Hong Kongom. Francusko ministarstvo spoljnih poslova objavilo je juče da Pariz odustaje od ratifikovanja u parlamentu sporazuma o ekstradiciji zbog toga što je Kina uvela zakon o nacionalnoj bezbednosti u toj bivšoj britanskoj koloniji. Do sada su to učinile i Kanada, Velika Britanija, Australija, Nemačka i Novi Zeland. Zakon o nacionalnoj bezbednosti stupio je na snagu 30. juna, kojim se sankcionišu subverzija, secesija, terorizam i dosluh sa stranim snagama. A da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan.